U prvih 9 meseci ove godine MMR vakcinom protiv zauški, rubeola i malih boginja u opštini Stara Pazova zaštićeno je 57% dece u drugoj godini života i revakcinisano 90% predškolaca. Zbog jakog antivakcinalnog lobija koji dovodi u vezu tu vakcinu sa pojavom autizma, poslednjih godina je obuhvat ovom vakcinacijom opao, ali ovih dana se zbog pojave epidemije malih boginja u Srbiji u Pazovačkom domu zdravlja beleži veće interesovanje roditelja za vakcinacijom. Procenat vakcinisane dece trebalo bi da bude još veći, kažu u epidemiološkoj službi i naglašavaju da veza između MMR vakcine i autizma nikada nije dokazana, a pozitivan učinak vakcine je višestruko veći od mogućih neželjenih efekata. Od 2000. do 2014. nekih 15,6 miliona dece bi umrlo od malih boginja da nije vakcinacija. Prema tome, bolest je vrlo ozbiljna. S obzirom da veliki broj stanovnika Stare Pazove gravitira ka Beogradu, gde je Gradski zavod za javno zdravlje prijavio epidemiju malih boginja, lekari kažu da treba biti oprezan. To je bolest koja obuhvata celokupno stanovništvo, to je respiratorno prenosiva infekcija, tako da počinje sa nekim nespecifičnim respiratornim tegobama, sa povećanom temperaturom i karakterističnim osipom na telu koji se razvija po početku tih simptoma. Taj virus je stalno prisutan u našoj socijalnoj strukturi, ali zbog vakcinacije i velikog broja postotka uspešno vakcinisanih, tačnije vakcinisanih osoba, smo pod manjim rizikom. Uglavnom, ti pacijenti koji su hroničari, stariji pacijenti, su pod povećenim rizikom od komplikacija ako se potvrdi kod njih ta bolest, kao što je recimo virusna upala pluća kod morbila. Stanje po pitanju zaraznih bolesti prati se na nedeljnom nivou. Prema podacima epidemiološke službe Doma zdravlja u Staroj Pazovi, pojava malih boginja nije zabeležena već godinama, bio je jedan slučaj sumnje, ali je odbačen.